Izuzetni muzičari okupljeni u ansamblu kontrabasa Basiona Amarosa nakon 12 godina nastupali su u Srbiji, a publika je imala priliku da ih čuje u Slovačkoj evangeličkoj crkvi na posljednjem koncertu u okviru turneje, a na dan 505. godišnjice protestantske reformacije. Jako mi je drago da svih ovih godina koliko organizujemo koncerte i ovdje i u crkvi i u holu pozorišne sale, već imamo svoju publiku. Ja znam kad pravim koncert da će ljudi doći, da će otići srećni kući, da će svima pričati, da ćemo ponovo imati više publike. To je pravi put kojim kultura treba da ide u našoj sredini. Kvartet broji više od 1000 koncerata na gotovo svim kontinentima, 14 snimljenih albuma i 3 dokumentarna filma nastupe u svim značajnim dvoranama u Evropi. Basiona Amarosa je 2010. godine posljednji put svirao u Srbiji, a na koncertu u Staroj Pazovi nastupili su muzičari iz Belorusije, Turske, Nemačke i Srbije. I never played in Serbia. Ja nikada nisam bio ani svirao u Srbiji. Iako to ne znaju mnogi, ja nisam stalni član grupe. Prošle godine smo svirali zajedno na koncertima, a ove momke poznajem dosta godina. Velika mi je čast što sam sada ovdje i sjajno je biti u Srbiji. Kvartet koji postoji četvrtinu veka za brojnu publiku u evangeličkoj crkvi svirao je širok spektar kompozicija velikih svjetskih muzičara, a svi prisutni svaku numeru pozdravili su gromoglasnim aplauzima, baš kako virtuozi na kontrabasu i zaslužuju.